Podsećaju da je u saobraćajnim nesrećama u Republici Srpskoj u toku prošle godine smrtno stradalo 27 pješaka. Većina nezgoda, po riječima Mirka Brkića, sekretara Automoto društva Prijedor, dogodila se u noćnim uslovima odvijanja saobraćaja, uglavnom van naselja na otvorenom i neosvjetljenom dijelu puta. On je apelovao na pješake, ali i na vozače da poštuju saobraćajna pravila. Šta reći pješacima? Njihova zakonska obaveza kada se kreću na takvim dijelovima puta da moraju da posjeduju svjetloodbojne prsluke ili neku drugu reflektujuću materiju da bi na vrijeme i blagovremeno bili uočeni od strane vozača motornih vozila. Također, pješaci moraju da se standardno kreću, znači na otvorenom dijelu puta lijevom stranom u pravcu kretanje vozila u suprotnom smjeru da bi bili što više uočljivi. Istovremeno je upućen i apel vozačima da smanje brzinu kretanja na dionicama gdje se očekuje povećana frekvencija pješaka, kao i da svjetlosnu signalizaciju održavaju u ispravnom stanju. Tokom akcije biće dijeljen i promo materijal, razgovarajući se s pješacima, a informacije o aktivnostima pod nazivom Budi vidljiv, ne budi figura biće dostupne na društvenim mrežama i naravno medijima.